se oslobodio svojih čuvara i 1:0 za Crvenu zvezdu. Ilija Najdoski. 10. minut utakmice. Crvena zvezda golom Najdoskog vodi sa 1:0. Savičević, Prosinečki i Crvena zvezda vodi sa 2:0. 20. minut utakmice. Fantastična kombinacija Crvene zvezde u 3 poteza, ako se tako može reći. Savladan je golman Omerović. Lopta je dobačena Savičeviću, Savičević povratno loptu Prosinečkom i tu pomoći Omeroviću. U ofsajdu ne. Jugović, evo prilike za 3:0. Jugović, 3:0 za Crvenu zvezdu. 30. minut utakmice. Crvena zvezda, Partizan 3:0. Isključiva zasluga Vladimira Jugovića. Pogledajte još jedan put. Šta je taj doskorašnji omladinac sve uradio? Odigrao je karambol, ako se tako može reći, sa pola Partizanove odbrane, prevario i Omerovića, iako je loptu Stevanović, ali šutirat će Mijatović. Drugi pokušaj i 3:1. Mijatović.